So that's an old Vegoda. Vegoda? Yes, the song is his najmlađe vašama. Ali to je vaš predlog. Znači, ovo prilike 3-4 godine je negdje da kažemo da su sazreli da mogu da krenu. Kad si prvi put stavno skijao? Sa 3 godine. Sa 3 godine. Kako skijaš? Dobro. Da plastič? Fantastično. Plaša li se mama i tata ovaj kada te vide kako se brzo spuštaš li stazu? Ne. Koliko dugo skijaš? Dva dana. Da li se brži na skijama od mame i tate? Da. Koja žica se spusti? Ajde pokaži nam. Nisam bila na žičari, nego sa planine gde je žičara, gde je tanji žičara. Ko bolje sanka od vas dve? Ja.